Masakr na Koričanskim stijenama je zločin nad više od 200 bošnjačkih i hrvatskih civila iz Prijedora, koji se dogodio 21. augusta 1992. kao dio kampanje etničkog čišćenja Bošnjaka i Hrvata. Dana 21. augusta 1992. više od 200 Prijedorčana iz konvoja protjeranih koji je krenuo iz Tukova izdvojili su policajci Republike Srpske na planini Vlašić na lokaciji Koričanskih stijena. Gotovo svi ubijeni civili nalazili su se u dva autobusa koja su se konvoju pridružila u logoru Trnopolje. Osim njih iz kamiona Prijedorskog autotransporta koji su vozili prognane, policajci Republike Srpske izdvojili su 30 civila. Civilima je naređeno da stanu na rub provalije, a potom im je pucano u leđa. Nakon što su civili popadali u provaliju, policajci su nastavili sa bacanjem bombi i dodatnim pucanjem kako niko ne bi preživio. Ipak, 12 osoba uspjelo se spasiti, bacivši se ranije u provaliju, a kasnije su svjedočili u Haškom tribunalu na suđenjima srpskim ratnim zločincima. U februaru 2013. godine, Apelaciono vijeće suda Bosne i Hercegovine osudilo je na ukupno 79 godina zatvora četvoricu bivših pripadnika policije u Prijedoru, a zbog ubistva 150 nesrpskih civila na Koričanskim stijenama 1992. godine. Na osnovu konačne odluke Apelacionog vijeća Zoran Babić je osuđen na 22 godine zatvora, Milorade Škrbić i Dušan Janković na po 21 godinu, dok je Željku Stojniću izrečena kazna u trajanju od 15 godina zatvora. Svake godine 21. augusta na Koričanskim stijenama obilježava se godišnjica zločina bacanjem 250 ruža u provaliju koje simbolizuju ubijene civile.